Američke vlasti danas su još jednom pozvale stanovnike Floride da se odmah evakuišu iz područja koje će u noći, najkasnije u četvrtak ujutru, pogoditi uragan Milton, orkan kakav taj deo Amerike nije video više od 100 godina. Kako se približava kopnu, Milton varira između 4. i 5. kategorije, zbog čega je Nacionalni centar za uragane saopštio da će biti izuzetno opasan kada njen centar dođe na kopno, a najugroženiji će biti region Tampa Bay, gde živi oko 3,3 miliona ljudi. Na hitnu i neodložnu evakuaciju pozvao je i predsjednik Joe Biden, koji je na konferenciji za medije savjetovao građanima da prate uputstva nadležnih službi i poručio da je to pitanje života ili smrti. Biden je naveo da je njegov tim učinio sve što je bilo moguće da se sve službe pripreme za udar uragana. Poslednjih nekoliko sedmica neodgovorno se šire dezinformacije i otvorene laži koje uznemiravaju ljude, što ugrožava rad na spasavanju i obnovi koje je u toku i nastavit će se. Za takve stvari nema mesta, rekao je Biden odgovarajući na kritike da nije dovoljno uradio na odbrani od uragana. Američka potpredsjednica Kamala Harris je na istoj konferenciji za medije upozorila kompanije i pojedince koji žele da profitiraju od oluje i njenih posledica iskorišćavanjem ljudi koji očajnički traže pomoć. Bilo da se radi o benzinskoj pumpi, aerodromu ili recepciji hotela. Imajte na umu da veoma pažljivo pratimo situaciju na terenu. Svako ko zloupotrebljava ovu situaciju bit će pozvan na odgovornost, kazala je Harris. Njeno upozorenje je stiglo nakon što su se stanovnici ugroženog područja suočili sa nestankom goriva na pumpama, a avioprevoznici su drastično povećali cenu karata. Jedna devojka koja je otišla u New York rekla je za BBC da karta na toj relaciji uobičajeno ne košta više od $200, a danas je morala da plati $700, s tim što je imala sreće jer je videla da neki avioprevoznici naplaćuju čak $2000. Uprkos želji da se evakuišu, mnogi ljudi to ne mogu, jer ili nisu mogli da kupe benzin na pumpama ili ne mogu da priušte avionske karte za porodicu po tim cenama, rekla je. Nacionalni centar za uragane saopštio je da je uragan Milton sada na 240 km od Fort Myersa i oko 180 km od Tampe, a njegovi udari su 230 km na sat. Trenutna prognoza je da bi uragan trebalo da udari na kopno oko 7 sati ujutru po srednjoevropskom vremenu.